بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله سبحانه وتعالى نكو kako doli činimo subhana da mu jedan rob bude zahvalan. Salavat i selam donosimo na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Koga Allah uputi, nema te opcije koja će ga sa pravoga puta odvesti. Koga Allah sa pravom i mudrošću u zabludi ostavi, nema toga ko će ga mimo Allaha na pravi put dovesti. Svjedočimo da nema drugog Boga sam Allaha subhanahu wa ta'ala i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob i njegov poslanik. Nazvao sam večerašnje predavanje naslovom Poruke sa Huneyna. Hunejn je nazvan bitkom u islamu koja se desila nakon oslobađanja Mekke, kada su muslimani nakon 8 godina hijre osjetili rahatluk islama, osjetili kako Allah subhanahu wa ta'ala obistinjuje njegovo obećanje kada im je rekao: zaista ćete sa ovim dinom i obećanje našeg poslanika da kad, ako Arapi budu povjerovali u njega, da će zavladati kako arapskim poluostrovom, tako i čitavim svijetom. Međutim, prije nego što počnemo sa porukama i detaljima bitke sa Huneyna, posjetio bi sebe i vas na takvaluk, na bogobojaznost i na oslanjanje na uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Sa riječima njega u Kur'anu kada kaže: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Ako se Allaha bude bojao, on će mu iz svake neprilike izlaz dati. وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. I obskrbit će ga odande odakle se i ne nada. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. A onaj ko se na Allaha osloni, on će mu biti dovoljan. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, najobuhvatniji ajet u Kur'anu je: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Allah vam naređuje da budete pravedni i naređuje vam dobročinstvo, kako i ibadetima, tako i prema ljudima, i da date ono što vam je Allah dao od blagodati na fakir rizka svojim bližnjima. وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Izabranje vam on subhanahu wa ta'ala razvrat, loša djela i pretjerivanje u vjeri. Kaže Abdullah ibn Mas'ud dalje: a najajet koji najviše rahatluka i najviše nade ulijeva u srca mu'mina jest ovaj ajet: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Ko se Allaha bude bojao, on će mu naći izlaz iz svake situacije. Tako da je muslimanima ostavljeno u ovoj njihovoj prelijepoj vjeri definicije kako da hode kroz ovaj dunjaluk. Da ne moraju da lutaju, da isprobavaju stvari generacijama pa da na kraju shvate kako trebaju da žive. Nego im je Allah od prvog trenutka dao formulu života. Da ako se Allaha budeš bojao, da će ti on naći izlaz iz svake situacije. I što je vrlo, vrlo potrebno svakom insanu koji živi na ovome svijetu, nailazi na iskušenja, nailazi na poteškoće, kako će se iz toga svega iščupati. Ovaj ajet, kao što kažu većina mufesira, je objavljen zbog Aufra ibn Malika al-Ešđa'ija, koji je došao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao: Allahov poslaniče, na prošloj bitci su mi nevjernici, neprijatelji, zarobili sina.
i požalio mu se da nema, da je fukara. Ha, što mu je belaj, što mu je sin zarobljen, pa mu nema ko da pomaže, a drugi belaj nema šta da jede. Ogroman problem, porodični i finansijski. Ako se može nazvati nešto problemom, ovo se može nazvati. Kada je se požalio našem poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, šta mu je rekao? Kaže, boj se Allaha. U ovakvoj situaciji još da mi kažeš, boj se Allaha, jeste. Znaj Allahovo pravo. Znaj za pravo gospodara svjetova. Boj se njega ma gdje god bio. I kaže, wasbir, i budi strpljiv. Wa akthir min qawli la hawla wa la quwwata illa billah. I puno ponavljaj riječi, nema snage, niti ima ikakvog pokreta u kosmosu, osim sa Allahovom dozvolom i njegovim kuvetom. I njegovom apsolutnom snagom da vlada nad svime i koji je sve stvorio. I kada hoće da kaže da nešto bude, kaže kun fe je kun, budi ono biva. I nema odupiranja u Allahovom kosmosu. Niti jedno stvorenje može da za sebe kaže da je van njegove kontrole. Pa je, kaže, taj čovjek otišao kući. Nije prošlo malo, kaže, kuca mu neko na vrata. Kada je otvorio vrata, ugledao je svoga sina. I ne samo da je ugledao svoga sina, nego, kaže, taj sin kada je pobjegao od nevjernika koji su, kada ga je pitao, babo, kako si pobjegao, bio si u zarobljeništvu, kaže, na trenutak se, kaže, zabavili nekim drugim poslom, odlutali su, otišli su od mene, kaže, ja sam se izvukao, uzeo je devu na kojoj je došao. A da približimo situaciju u ovome vaktu, tada je deva važila kao danas Mercedes, najnoviji. Došao je sa devom i za njim 4000 ovaca u stadu. 4000 ovaca u Medini, bogatstvo. Još imaju prevozno sredstvo. I još se sin vratio. Šta je bila definicija? Šta je bila, gdje je bio ključni, a? Onaj postupak da se njegov sin vrati u bogobojaznosti, u osloncu na njega subhanahu wa ta'ala, kome ništa nije teško. Samo odluči i to biva. Ha? I u govoru la haule wa la kuvete illa bila, a o la haule wa la kuvete illa bila se može danima pričati. Da nema snage. A to da nema snage niko sem Allaha, jeste podrazumijeva da se čovjek ne oholi. Da ne kaže za sebe ja, nego da ako znaš i razumio si ove riječi, nećeš nikad reći ja. Nego šta god te budu upitali, kako ti je, da kažeš elhamdulillah. Imaš li ovo, kažeš imaš, imam sa Allahom, Allahovim beričetom i njegovom dozvolom. I ako imam nešto od ovoga dunjaluka, to pripada mome gospodaru. Pa kako s tim dunjalukom, s tim novcem što mi Allah dao da griješim prema njemu? Kako smijem sebi da dozvolim da dadnem novac u haram? Da potrošim nešto u što nije zadovoljan naš gospodar? Koji ti je sve to dao bez tvog truda? Iako si se potrudio, ima ljudi, koliko ima ljudi na dunjaluku trudi se, međutim nemaju. Ali tebi je dao, pa to čuvaj i potroši u halalu. I znaj za Allahovo pravo je pravo ljudi u svome imetku i čak u svome tijelu. Jer čovjek dobročinstvo ne može samo ili ne mora da znači da koristi imetkom da pomaže ljude, nego svojim ugledom, svojim tijelom, da nekome nešto pomogneš, lijepom riječu, naređivanjem dobro, odvraćanjem od zla. I onda je Allah, nakon što je se vratio, ovaj mladić kući objavio kuranske ajete, ako se Allaha boji, on će mu dati izlaz iz svake situacije i opskrbit će ga, 4000 ovaca još na devi, i opskrbit će ga odande odakle se i ne nada. Ako se osloni na Allaha, on mu je dovoljan. Kada su vjernicima u Medini koji su bili slabi financijski, tek se država oformila, nema ih mnogo, plaše se za čeljad i za svoje porodice, kada su im ljudi došli s haberom da se ahzabi, da se plemena okupila nevjernička da ih napadnu, Allah o tome kaže: "Alladina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum." I kada su im ljudi rekli da okupljaju se plemena da vas napadnu, pobiće vas. Plašite ih se, prepadni se te, plašite se tih ljudi i nemojte im se suprotstaviti, nego bježite.
Šta su vjernici rekli? Fezadahum imana. Iman im je Allah tada povećao. I povećao im se iman u Allaha. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. I tada su rekli, dovoljan nam je Allah i divan je on pomagač. Zašto? Zato što im je bilo već obećano da će pobijediti. Zato što kada je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem iskopavao rovove Handek oko Medine, kada je udarao u one velike kamenice, stijene koje nije mogao niko prije njega da obruši, kaže Allahu ekbar utitu mefatiha Kisra. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahu ekbar, dati su mi ključevi Kisra, dati su mi ključevi Perzije, dati su mi ključevi Rima ili Rimljana. Tada su ashabi to razumjeli, ne samo onako da kažu, dobro, on je to rekao, ne, nego su bili ubijeđeni da Allah neće uništiti Islam i da će Islam pobijeti, čak da će zavladati u Perziji i u drugim mjestima. I tada im se iman povećao i tada su rekli, hasbunallahu wa ni'mal wakil, oslonili su se na Allaha, na bitci na Bedru, na koga su se ashabi zajedno s poslanikom oslonili? 313 ili 14 vjernika, slabo naoružani, nemaju kako treba šta da jedu, na drugoj strani dobro opremljeni nevjernici iz Mekke, 1000 njih, mnogobrojni, nisu se pokolebali. Zato što su se tada oslonili na onoga koji sve ima pod kontrolom. Međutim, mi sada imamo jednu temu koja se zove Hunain. Kada su ashabi nakon oslobađanja Mekke, zajedno sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, njih 10.000 oslobodili Meku i očistili Čabu i Harem od kipova, da se nikom mimo Allaha ne obožava do sudnjega dana, primilo je tada u Meki Islam 2.000 ljudi i žena. Čuvši Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se još neka plemena nisu prihvatila Islama i čak šta više da se okupljaju oko svoga tadašnjeg novoprozvanog kralja, da žele da okončaju bitku sa Islamom. I kažu da su bili poznati po streljaštvu, da su dobro baratali sa lukom i strijelom. Allahu poslanik je naredio da se odmah pokrene u Ševalu, mjesecu Ševalu, da se pokrenu muslimani da okončaju sa njima bitku. Pa su došli do jednog mjesta između Mekke i Tajfa, zove se Hunain. I tu su bili klanci, koji kada su muslimani ušli u te klance, ne znajući šta će ispopasti, zasule i strijele. Međutim, šta su prije toga muslimani rekli? Da li su rekli isto ono što Allah spominje kada su se Ahzabi, plemena, okrenula protiv njih na Handeku? Da li su tada rekli, Allah nam je dovoljan i divan je on pomagač? Da li su rekli, Allah će nas pomoći kao što nas je pomogao na Bedru? Ne. Rekli su, danas nećemo izgubiti zato što nas je puno. Oslonili su se ne na Allaha, nego na svoju mnogobrojnost. Šta je bio iskon te bitke? Šta je bilo na početku bitke? Dolaze u klance, onako, gledajući 12.000 ljudi, ide naoružani, ponositi, prije nekoliko dana se oslobodila Meka, nema više problema sa Kurejšijama, primili su Islam, velikani Kurejšija. Kao što kaže u drugom hadisu, oni nisu pogriješili u onom kontekstu, nećemo danas izgubiti zato što nas je malo. Zato što ima hadis gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najbolja je družina četvorica i neće vojska koja broji 12.000 izgubiti zbog svoje malobrojnosti. Međutim, zaboravili su glavni faktor da ne daje pobjedu sem Allah. I da nema nama muslimanima pobjede sem sa Allahom i blizinom Allaha subhanahu wa ta'ala. Kad god su se u istoriji Islama muslimani oslonili na svoju snagu, ne na Allaha, izgubili su. I tako je bilo i na Hunainu. Da bude to nama pouka. Jer kada se desila? Desila se za vrijeme ashaba zajedno s poslanikom, sa najboljim čovjekom. Kada je sam ostao u jednom trenutku. Niko nije bio oko njega. Mogli su da ga ubiju. I da spriječe širenje dalje Islama. Međutim, Allah je sačuvao poslanika i vjeru. Kada su ušli u klance, zasule su i strijele. Počeli su da bježe.
Pogotovo one 2000 novajlija u islamu, odmah se razbježali. Kada su ostali ljudi vidjeli da ovi bježe, već su neki pobijeni i oni su se nadali bježati. U tefsirima stoji da je uz poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ostalo 10 ljudi. U drugoj predaji kaže, maksimalno je ostalo 80 ljudi uz Allahovog poslanika. Od 12.000. Svi su pobjegli. Tada je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, donio konačnu odluku povratka muslimana i hrabrosti u njihova srca. Tako što je rekao, La kezib ene Rasulullah. Ja sam Allahov poslanik, nema laži. Ene ibn Abdul Muttalib, ja sam zaista ibn Abdul Muttalib. Da bi se znalo njegovo porijeklo i njegova istinitost. I da muslimanima se ponovo ulije hrabrost u njihova srca. I onda je rekao svome Amidži Abbasu, pošto je imao krupan glas, kaže, prizivaj one koji su dali Allahu prisegu pod drvetom. Prizivaj onu 1500 ljudi muslimana koji su na Huneyna, Hudejbiji, prije na godinu dana oslobađane Mekke, prišli Allahovom poslaniku i pružili mu ruku i kažu, mi ti dajemo beju, dajemo ti, kaže, obećanje da nikada nećemo sa bojnog polja pobjeći. Pa i je, kaže, prizivao Allahov poslanik Abbas i onda su se ljudi počeli da vraćaju. Što znači da muslimani nikada ne smiju, ako žele da pobjede i ako žele da uspjeh dožive onakav kakav je to nekada bio, ne smiju da se oslanjaju ni na koga mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ni na svoju snagu, ni na svoju pamet, ni na svoju mnogobrojnost, nego isključivo na gospodara svjetova. A tevekul ima svoje šartove, ima svoje uvjete. Nije tevekul samo onako puko da kažemo oslanjam se na Allaha i krenem na put. Omer radijallahu anhu je zatekao skupinu muslimana, kako su krenuli na hadž, nisu za sobom ponijeli hrane. Pa i je pitao, gdje vam je hrana, pa su oni rekli, mi smo se oslonili na Allaha. Pa je rekao, da niste pošli na obrede, sad bi vas istuko štapo. Nije to oslonac na Allaha, nego trebaš da ispuniš sve do što je do tebe, one sebebe, uvjete, međutim na kraju da se osloniš na gospodara sebeba, na Allaha, a ne da se osloniš na sebe, što ima razlike, da pripremiš sve od sebe, a da nakon toga kažeš gospodaru, tebi sam predao svoju stvar. Wa ufawwidu amri ila Allah, kao što je rekao mu'min iz faraonske porodice, fastadhkuruna ma aqulu lakum, kaže, pa vi ćete se zaista sjećati onoga što vam ja govorim, pa makar na sudnjemu danu, kada je pozivao islam, wa ufawwidu amri ila Allah, ja svoju stvar prepuštam mome gospodaru, i on upućuje koga hoće, a ostale u zabludi onoga koga on hoće. I kaže, nakon što su se vratili muslimani, alhamdulillah, na položaje i oko poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jedan ključni moment, pogledajte kako treba da vođa bude. Kaže, kada je ostao sa ono 80 muslimana oko njega, kaže, bio je prvi u safu. I bio je na svome magarcu koji nije brz. Nije poput konja da može brzo da ide i da se vraća unazad. Kaže, na svome magarcu je išao prvi u safove i govorio je naglas tako da nevjernici čuju, ja sam Allahov poslanik. Da onaj koji ga ne bi znao, kaže da ga prepozna. I opet ga je Allah sačuvao svojom milošću. I to Allah spominje u Kur'anu kada kaže u suri Teube, لَقَدْ نَسَرَكُمُ اللَّهُ فِيمَ وَعَلْتِنَ كَثِيرَ. Allah vas je pomogao na više bitaka, u više mjesta. Jer muslimani sami po sebi ne mogu ništa postići bez Allaha. Na Uhudu koštalo ih je odlazak strijelaca sa brda. Koštalo ih je poraza. Međutim, Allah, znajući šta je u njihovim srcima, i svoje milosti daje pobjede. Daje pobjede onima, čak i ako nisu nadmoćni, nisu jaki, međutim, osjećaju ljubav prema Allahu i prema ovoj vjeri, daje im na kraju svoje milosti pobjede. I Allah to kaže u suri Bekari, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah, i koliko je malo brojnih skupina pobjedilo mnogobrojne Allahovom pomoću. Wallahu ma'as sabirin, Allah je sa strpljivima. Allah vas je pomogao, kao što kaže u suri Teube, na mnogo mjesta.
وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. I na dan Hunejna vas je pomogao, i onda kada ste se ponijeli svojom mnogobrojnošću, nije vam to ništa pomoglo. I kaže, postala vam je zemlja tijesna, iako je ona prostrana. Nisu znali gdje da pobjegnu. I pobjegli ste, kaže, okrenuli ste svoja leđa. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa 'adzaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'u al-kafirin. Zatim je Allah spokoj i mir i stabilnost usadio u srce svoga poslanika i potpomogao ga sa vojskom koju vi niste vidjeli, sa melecima. I kaznio je nevjernike, i to je nagrada ili kazna za one koji su svaki prijestup učinili. Kazali su i prenijeli su kasnije predaje oni koji su bili na suprotnoj strani od muslimana. Kada su primili islam, kaže, vidjeli smo ljude u bijelom, oko Allahovog poslanika nisu ljudi bili. Vidjeli su meleke kako se bore na strani muslimana. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala želio, i to želi od nas, da islam ide dalje. Međutim, iskušava svoje robove da vide kako će postupiti. I to kaže u suri Tebarak. I on daje smrt i život, lijebluvakum ejukum ahsanu amela, da provjeri ko će sa boljim dijelom doći pred Allah subhanahu wa ta'ala. I odvojili smo jedno čitavo predavanje govoreći o tome kako je Allah kroz historiju čovječanstva potpomogao ovu vjeru, tako što je u teškim trenucima, čak nemogućim za naše rezonovanje ljudsko, potpomogao vjerničku skupinu samo da bi islam išao dalje. Međutim, Allah traži da od nas ta ozbiljnost krene, da od nas krene taj ozbiljan odnos prema ovoj vjeri, da prihvatimo se u vjeri onako kako je objavljeno, onako kako je došlo od prijašnjih generacija, da se vratimo izvoru, jer najčišća voda je na izvorima. Allah je dao pobjedu. Hunejn se završio. Smirila se situacija, a prije toga Hevazimi, nevjernici koji su bili na Hunejnu, poveli su za sobom i svoje supruge i svoju djecu i sav imeta, kaže, da nikako ne pomisle da se povrate, da pobjegnu. Kaže, ili ćemo pobijediti muslimane, ili ćemo poginuti. Tada je zarobljeno desetine hiljada ovaca, deva, raznih oruđa, novaca i tako dalje. Sada postoje određeni momenti kroz koje mi možemo uzeti pouke. Kada je Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, sakupljen taj ratni plijen na jedno mjesto, počeo je to da dijeli. Dijelio je onima koji su tek prihvatili islam, a ostavio je muhađire i ansari i nije im ništa dao. Čulo je se kroz redove muslimana da ensarije su počele poneke ensarije pričati, pogledajte, mi ratova smo sa Allahovim poslanikom i sve šta smo učinili za njega, on nam ništa ne dade od ratnog plina. A dade onim novajlijama čak nekima i po 10.000 ovaca i deva. I oni su smatrali da je to nepravda. Čuvši tu, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ogradite mi jedno područje i dajte mi nešto poput mimbera. I pozovite ensarije i ne dajte da niko uđe sem ensarija. Sem onih koji su prihvatili Allahov poslanika kada je hidžru činio u Medinu. Dva poznata plemena, medinska. Kada su ušli, kaže im Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ja dajem nekima, a nekima uskraćujem. Dajem onima koji su tek islam primili da bi im privolio islam u njihovim srcima, kako bi ih privukao bolje u islam. Međutim, kaže, kunem vam se, da nije bilo hidžre, da nije Allahov poslanik zajedno sa mekelnijama, muslimanima, nazvan muhađirima, da nije bilo hidžre, ja bi bio ensarija. I neće, kaže, ensarije poći jednim putem, a svi ljudi drugim putem, a da ja neću poći putem ensarija. I kaže, zar nećete biti zadovoljni da ovi ljudi odu sa nečim što malo vrijedi?
sa malo dunjaluk. Jer dunjaluk čitav i sve što je na njemu, svo bogatstvo, svo zlato, svo srebro, svi novci, sve infrastrukture, kod Allaha ne vrijede nikoliko krilce mušice. Jer u hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da kod Allaha dunjaluk vrijedi koliko krilce mušice, ne bi dao kafiru, nevjerniku u njega da se napije sa izvora. Međutim, to ništa ne vrijedi kod Allaha. Također nije to vrijedilo i kod Allahov poslanika kada je rekao nosite sve. Ja hoću da se vratim sa mojim ensarijama kući, rahat. I onda im je rekao, zaista ste vi sada u boljem položaju nego onda kada budete imali. Malo čudno. Zar nije bolje kad imamo svi po milion i onda rahat živimo, ne mislimo o dunjaluku? E, tek će tada problemi doći. Tek ćeš tada reći, ah, što me glava boli, gdje ću potrošiti pare, gdje ću zaraditi još drugi milion, gdje ću zaraditi treći milion. I onda ima li on više ili ja manje. Međutim, kaže, vi ste sada u boljem položaju nego onda kada budete imali. Zar nećete, kaže, biti zadovoljan da oni odu sa ovo malo dunjaluka što ima, a da se ja vratim zajedno sa vama u Medinu. Tako im je lijepo, Allahov poslanik to sve predstavio, kaže, neki koji, ashabi koji su prenosili te predaje, kaže, vidjeli smo ljude oko nas koji toliko su plakali da su im košulje se natopile suzama. Od lijepih riječi Allahov poslanika i od bodrenja ensarija da su oni pravi sedbenici Allahov poslanika, da njih zaista Allahov poslanik voli i sa njima će se vratiti u Medinu. I tamo je preselio naš poslanik i ostavio svoje mubarek tijelo u mešćidu, u svome mešćidu. I svaki musliman koji ode na hadž ili na umru i posjeti mešćid Allahov poslanika, imaće priliku da se približi njegovoj mubarek sobi. Gdje je, kada pogledate, 11 supruga ili 9 supruga Allahov poslanika, živjelo u tim malim sobama, čija kvadratura ne znači mnogo. I nema je, nije zgrada u pitanju, nego par sobica koje, kako kaže Aisha radijallahu anha, kaže, u sobi u kojoj sam ja spavala sa Allahovim poslanikom, kada bi se čovjek ispružio, ne bi mogao da se ispruži. Znači, manja od 2 metra. A ako bi neko, kaže, ustao, ne bi mogao da se uspravi. Plafon bi mu došao na vrat. Međutim, iz te sobe su izašli najbolji ljudi pod nebeskim svodom. Iz te sobe je izašao Alija radijallahu anhu, koji se odgojio u kolijevci Allahovog poslanika. A ko je Alija radijallahu anhu? Plemeniti ashab, četvrti halifa muslimana, koji je svojim tijelom i ponosom islama i hrabrošću pokazivao najvećim, najhrabrijim ljudima židova i nevjernika, kada je se borio protiv njih, pokazao da je bolji i jači od njih. Koji, kako se zapisuje u sirama, u biografiji ashaba, da je na jednom od bitaka izgubio svoj štit sa ruke, kaže, pa je zgrabio prva vrata tvrđave i držao ta vrata na lijevoj ruci kao štit da ga neko sabljom ne udari. Nakon bitke, kad je bacio ta vrata, kaže, 7 ljudi nije moglo da ih podigne. Taj Alija je izašao iz te male sobice, međutim, odgojio se kod najboljeg, najplemenitijeg čovjeka pod nebeskim svodom. Tako da muslimani trebaju da znaju da nemaju, da neće pobijediti onda kada materijalno budu jaki. Materija nama treba. Islam zapovijeda i savjetuje muslimane da budu ekonomski jaki. I mi imamo među ashabima, među prvim generacijama, najbogatije ljude na svijetu. Abdurrahman ibn Auf, koji kada je preselio, nasljedno pravo su sjekirama sjekli zlato koje je on ostavio svojoj djeci i svojim hanumama. Međutim, u isto vrijeme ne smiju muslimani nikako sebi da dozvole da se osloni na materijalizam. Jer kao što smo vidjeli iz primjera, da je materijalizam samo sredstvo, novac je samo sredstvo, međutim, ona prava forma, prava definicija jednog muslimana jeste onaj koji zna za svoga gospodara. Onaj koji zna za hak i muslimana i Allaha subhanahu wa ta'ala i njihovi komšija. I da su potpuno u vjeru uđu kao što Allah nalaže kada kaže u suri Bekare, ja eyyuhellezine amanu dkhulu fi silmi kafe. O vjernici, uđite u vjeru potpuno. Nemojte jedan dio knjige zanemarivati, a drugi prihvaćati. Zašto? Zato što će vaš šejtan korak po korak, stopu po stopu odvraćati od pravoga puta. I to Allah kaže na kraju ovoga kuranskog ajeta, وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ شَيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُومٌ مُبِينٌ. I nemojte slijediti šeitanove stope, on vam je zaista otvoreni neprijatelj. On vas plaši sa neimaštinom.
on vas plaši da ako budete klanjali 5 vakata namaza u njihovim propisanim vremenima, da ćete osiromašiti. On vas plaši da ako budete pravi muslimani, da nećete naći posla i tako dalje. Međutim, je li to tako? Nije. Wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadla. Allah vam garantuje, obećava ako budete pravi muslimani, da će vam oprostiti grijehe i da će vam dati svaki beričet. I svaki ni'amet. Međutim, kada će ljudi u potpunosti, pogotovo oni koji su se zavaravali na dunjaluku, kada će u potpunosti shvatiti da im je Allah obećavao istinu, a da ih je šeitan samo varao, onda kada već bude kasno, kada se završi sa obračunom i kada dženetlije uđu u džennet, a džehennemlije u džehennem, Allah će dozvoliti iblisu koji je zavodio čovječanstvo. Dozvolit ćemo da se obrati. Šta će tada šeitan reći? Hoće li im reći halalte mi? Hoće li im reći bit će još šansi? Doći ako ovo da opet tunjaluk, opet ćemo mi raditi ono što smo radili. وَقَالَ الشَّيْطَانُ لَمَّا قُدِيَ الْأَمْرُ. I reći će iblis onda kada sve bude završeno. إِنَّ اللَّهَ وَعَدَكُمْ وَعَدَ الْحَقِّ وَوَعَدْتُكُمْ فَأَخْلَفْتُكُمْ. Allah vam je obećavao i svoje obećanje ispunio. Da ako se budete Allahovoga puta držali, da ćete svako dobro i na ovome i na onome svijetu zaraditi. وَلَنُحْيِيَنَّهُمْ حَيَاتًا طَيِّبَةً. A oni koji budu u Allaha vjerovali pravi, budu vjernici, mi ćemo im lijep život na ovome svijetu dati. Pitajte oni koji imaju novaca, a vjere nemaju. Šta bi dao samo da jednu noć u rahatluku prespavaš? Šta bi dao samo da se u toku večeri 100 puta ne probudiš zbog briga koji te čekao ili možda dužnika koji hoće da te ubiju? Šta bi dao samo da svoga sina skineš sa droge? Šta bi dao da svoju kćer samo odvedeš od lošega društva? Jer si odhranio haramu, pa oni nikako nisu mogli da krenu osim putem harama. A pitajte jednog vjernika, jednog didu naše koji 60 ili 50 godina ide u džamiju, koji je odrastao na halalu, zna samo ono što je zaradio svojim rukama, pitajte kako se osjećaš. Pa ćeš čuti jedne lijepe riječi kad kaže alhamdulillah, sve što od Allaha je dobro. To se ne može platiti. Taj osjećaj unutrašnji za koji se mi ne pitamo. Ne možeš ti regulisati svoje srce. Osim vjerom u Allaha dželešanu. Da se potpuno na njega osloniš, da u njega vjeruješ i radiš po onome što ti je naređeno u islamu i da se kloniš zabrana, tek onda da osjetiš rahatluk u svojim prsima. Međutim, grijesima nikada nećeš doživjeti rahatluk. I uvijek će te nešto gristi. Kada su pitali Allahu poslanika, šta je definicija dobrog djela? A šta je definicija lošeg djela? Kaže, el birru matma enne ilehi nefs. Kaže, dobro djelo je ono na čemu se duša smiri. I nema problema da ti ko vidi da to činiš. Klanjaš, dva rekijata. Da li da se kriješ od nekoga? Ne. I ako te neko zatekne da klanjaš, ne bojiš se toga. Kada dijeliš novac, dadneš marku onom prosjaku, pomogneš bratu muslimanu, čuješ da mu je zapelo, treba dijete da upiše u školu, a ti imaš kod sebe viška, pa kažeš, evo ti, brate, 20 maraka, pa se potpomozi. Kad bi te neko u tome vidio, bil se stidio toga? Ne bi se stidio. Međutim, kaže, el ithmu, a šta je loše djelo? Kaže, el ithmu ma hake fi nefsi wa taraddada fi sadri wa in eftake nasu eftuk. A loše djelo ono što ti kažeš, kakilja se po prsima, a? Strepiš, hoće li me ko vidjet? Ako bi me ko vidio da ovo radim, gotov sam. Pao bi moj autoritet, palo bi ovo, ne smijem, sakri se, vidi li me ko šta ovo radi. Kaže, pa makar ti ljudi to i dozvolili, tebi ovdje nešto nije u redu. E, to je loše djelo. وَقَالَ شَيْطَانُ لَمَّا قُدِيَ الْأَمْرُ إِنَّ اللَّهَ وَعَدَكُمْ وَعَدَ الْحَقِّ وَوَعَدْتُكُمْ فَأَخْلَفْتُكُمْ. A kaže šeitan, Allah vam je ispunio svoje obećanje, a ja sam vas prevario. Nema šta više da krije. Odradio je što je odradio. Obećao je, čak se i Allahom zakleo, kada je istjeran iz dženneta, kada je odbio Ademu da seždu učini, pa ga je Allah prokleo, istjerao iz društva meleka, kaže, فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ. Kaže, iblis, tako mi tvoje veličine, kune se Allahom, priznaje ga za gospodara, međutim uzoholio se. Kaže, sve ću ih zavesti. إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَسِينَ. Osim tvojih iskrenih robova. Pa se onda Allah njemu odaziva i kaže, nema kod mene promjene. Svi oni koji budu mene slijedili moj put, Allahov put, i budu iskreni na tome putu, ništa im nećeš moći.
ništa im nećeš moći. I onda će šejtan reći u džehennemu, ja sam vas prevario. وَمَا كَانَ لِي عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا أَنْ دَعَوْتُكُمْ فَاسْتَجَبْتُمْ لِي. Kaže, ja nikakvog dokaza niti vlasti nad vama nisam imao, osim što sam vas pozivao, vi ste mi se odazvali. فَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ. Tada će na njega nagrnit. Proklet bio. Što nas zavede? Kaže, nemojte mene grditi. Sebe grdite. Pa vi ste izabrali moj put. Allah vam je nudio obećanja. Nudio vam je sigurnost. Nudio vam je rahatluk. Nudio vam je svako dobro. Nudio vam je da u halalu živite. Da halal hranu jedete. Da se alkohola klonite. Da droge se klonite. Da svoju djecu čuvate. Niste to izabrali. Nemojte mene grditi, sebe grdite. Ma ana bi musrihikum wa ma antum bi musrihi. Niti ja vama mogu šta sada pomoći, niti vi meni. Gotovo je. Inna zalimine lahum adabun azim. Još im kaže, potvrđuje, pa kaže, zaista će zulumčari danas osjetiti žestoku patnju. Međutim, u tom trenutku, gdje su vjernici? Hajmo malo se na njih osvrnuti. Udhuluha bi selamin aminin. Reče i meleci, uđite u džennete sa selametom. La haufun alejkum wala entum tahzanun. Niti se čega trebate bojati, niti za čim tugujte. Rahatluk. Nema više belaja. Kaže Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kada bi čitav život jednom čovjeku bile muke, kada bi osjetio muke čitavog života, i kaže, kada bi bio vučen na licu čitavog svoga života, zatim ušao u džennet samo jedan trenutak i bio upitan, jesi li kakvu muku na onome svijetu doživio? Kaže, nisam nikada. Sve je maša. Od rahatluka i ljepote Allahovih dženneta, koje je priredio za one koji su se njemu klanjali. Bili muslimani, živjeli normalnim životom, halalom, lijepim životom, lijepo se osjećali, ali znali za njegovo pravo. I Allahovo pravo nije nemoguće ostvariti. Jer je Allah spustio ovu vjeru zakonom i znao je šta ljudima treba. I znao je koliko ljudi mogu podnijeti. Pa je u svojoj knjizi ostavio zakonom do sudnjega dana la yukellifu Allahu nefsan illa wus'aha. Allah neće opteretiti dušu preko njene mogućnosti. Pa je objavio 5 vakata. Pa je dao da jednom godišnje, ako imaš nisab, dovoljno imetka da daneš zekat, samo jednom godišnje da daneš 2,5%. Pa ti je jednom godišnje dao, ostavio mjesec Mubarak, mjesec Ramazana u kojem je svako dobro. Pa ti je dao da obaviš hađ jednom u životu ako su mogućnosti. Ako nisi, sve se obriši. Ne trebaš dati zekat, ne trebaš ići na hađ. Klanjaj se svome gospodaru. Kaže, ne mogu invalid sam sjedeći. Ne mogu ni tako u mislima, ali znaj za svoju gospodara. Nemoj zaboraviti onoga koji te je stvorio od ničega. Koji te hrani svakodnevno. I koji je zaslužan za tvoj udisaj i izdisaj. Međutim, niko neće ući u džennet sa svojim djelima. Nego će Allahu im rahmetu. Kažu Allahu poslaniče, čak ni ti. Onaj kojim je Allah oprostio ono što je uradio, ono što će uraditi. Onaj koji je sačuvan od grešaka, kaže i ja, illa en yataghammadani Allahu bi rahmeti, i ja ću ući samo sa Allahu im rahmetu. Nikako svojim djelima. Jer oko, samo jedno oko, blagodat toga što ti vidiš, što možeš da raspoznaš boje, što znaš kudam trebaš da hodiš, ta blagodat jednoga oka je veća od svih tvojih ibadeta koje radiš. Od početka do kraja. Pa makar 60 godina proveo na seždi, samo jedno oko. A gdje su ostali organi? Gdje su bubrezi koji kad bi ne do Allah nekom je stali dijaliza nakon mjesec dana ne ima ga. Gdje je samo da ti jetra stane? Gdje je samo da izgubiš moć pokretnje? Ne do Allah da kome kičma ode. Gdje je ovo, gdje je ono? Gdje je hrana svakodnevno? Gdje je ovaj kisik koji ga Allah daje? Sve je to Allahova blagodat. Wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. I da vi brojite Allahove blagodati. Čitav život, samo da pišeš. Nećeš ih prebrojati. Nemoguće. Jer ima blagodati za koje ti ne znaš. One postoje. Ti nikad neš znat za njih. Pa i mikrob je Allahova blagodat. Oni koji studirali medicinu znaju bolje. Čak i mikrobi su Allahove blagodat. Svako od nas na rukama ima mikroba, međutim oni služe. Iako su osnovni štetni. Allahovo stvaranje je savršeno. Hada halqullah. Ovo je kaže Allah u Kur'anu
ovo je Allahovo stvaranje. Fa aruni mada khalaqa alladhina min duni. A vi mi pokažete šta su stvorili oni koji su mimo njega, koji ljudi uzimaju za božanstvo. Šta su oni stvorili? Ništa. Koliko je sati? 15 od 9. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da ove riječi nađu mjesto u našim srcima. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da očisti naša srca od svih bolesti. Da nas učini od pravih mumina, pravih vjernika. Da nas uvede u džennete sa poslanicima, šehidima i dobrim ljudima. Da nam uveže naša srca i da ojača ummet Islama i da pomogne muslimanima gdje god oni bili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Molim Allah da oprosti meni i vama. A blago onome kome Allah oprosti. Subhanaka Allahu bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahu sagradi vašoj strpljivosti. Jazakallahu khair.